Imam ja u Šamsu i u Liviju 1992. godine. Veliko gotovo. Ja? Šta kula, tu je bez druge godine. Moj stadion borca Šamca. Lijeva prema Modriću, Doboja prema Modriću, da li ide Šamac. Sve su ograničenja, mora se voziti lako. Je oslobođeno. E, nema problema. Topa ljudski dan, 20. i ovdje, 22. godine. Već 234 km od Foče do ovdje. A ovdje 45 km Šamac. To je znači su. Da je 1.45 minuta 50. Manje što toliko biti sad i pol lepče. Bar put on jel bi, ali puno ograničenja zaista koji su i otrčen sad baš ja vidim otrčen. Udam kao op, op. Ušće Bosne u Savu, juli 2022. godine. A viš kako vraća vodu? Idemo i dalje prema Modriči, od Doboja prema Modriči, dalje Šamac, 40 km Šamca, zaista put dosta dobar, puno ograničenja ovo. To je čupa i motorista i on pretiče sve. Kotorsko, čuveno mjesto izbjegličko Kotorsko.
tačno vidim da je tu na doboju neko mjesto šija, ne da otko, vidim da je tu na doboju šancu. Eto, da se ima pojma, je to što sam prvi put, da tako dobro mi teše. Teše, magla, jao, jao, čitalo se gdje gdje sam gledao, plaganje, kakanje, brezno, zemljice. Hoće je do šanca obiđeti čitavu Bosnu. Škilje. Malo pa čini sad škilje, jao, jao. Sam da su radarske ograničenja, mora se u 60-70 na sat, to je to. Sarajevo, Zenica, Hladio Lava, gdje želim sveta punkta u Srpske federacije. Idemo do Zenicu, dalje za Doboj, na Magla i Bosanski šamac. Uživajte u putu sa Jelačkom Majom. Vozila drastična, jako ista generacija, 2005. godište, ta Ford Fiesta ne može na 120 nasona gdje ona, ali nije dosta. Ovo je zaista Volt 5-ica je ljuta žija. Ovdje nemo obijati autobusa. Lagan. Tako ovdje ko žele zeka. Ovo kredio je srednje Bosne, pogledajte ako to. To je isto ograničenje, moramo smanjiti. Samo ja, na autoputu smijem u crtu. Kamiončiće moramo to obilaziti. Op, ode. Su kura zbajaju, ne mogu ovaj stići. Ovo je rijeka Bosna. To je država Bosna. Zenica. Suran Dubrovnik. Idemo prema Maglaju, dalje ćemo prema Doboju i Čamcu.
Sarajevo, Zenica, autoputa, jedan i tunel primat, sve je zaista odlično svijetlje, ne mora se čerati jako brzo. Ja idem 140 km.